Kroz aktivne mere zapošljavanja i sredstva u visini od 6 miliona dinara, u opštini Inđija zaposlenje će naći 75 mladih ljudi. Pre svega se misli na pripravnike, javne radove i na stručno osposobljavanje. I naravno u ovom vremenu kada nema investicije, nema novog zapošljavanja i ovakve stvari su jako dobre i mi smo to prihvatili i gledat ćemo da sprovedemo to u Inđiji u najboljem mogućem redu. U Rumskoj opštini očekuje se da sa ovim projektom zaposle preko 400 radnika, a vlada Vojvodine izdvojila oko 46 miliona dinara za tu namenu. Mi već dve godine zaista godišnje imamo oko 1000 ili nešto preko 1000 novo zaposlenih radnika u opštini, što uliva neki optimizam da ćemo u narednih nekoliko godina problem nezaposlenosti svesti na meru koja je u ovom društvu prihvatljiva. Mitrovica je dobila 16 miliona dinara, koje će iskoristiti za otvaranje 150 novih radnih mesta. Od toga njih 60 sa visokim stepenom obrazovanja, dok će ostali biti sa nižim stepenom stručnosti. Ono što je jako važno, to je da ovaj projekat sa pokrajinskom vladom kontinuirano teče, izvori finansiranja su stabilni, tako da sva lica koja bude angažena na vreme će dobijati svoje zarade i bit će apsolutno zadovoljna, tako da neće biti problema kao sa nekim drugim projektima sa drugih izvora finansiranja, kao što je to sad bilo. Vlada Vojvodine izdvojila je ukupno 162 miliona dinara za 43 od 45 opština sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine za programe i mere aktivne politike zapošljavanja u lokalnim samoupravama, a ceo projekat realizuje Pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova. Na ovaj način očekuje se da u narednih godinu dana stopa nezaposlenosti bude znatno smanjena. Oko 2000 ljudi na teritoriji pokrajine će biti zaposleno kroz ovaj program i kada ovako zajednički radimo, onda su i efekti mnogo bolji, mnogo veći i onda smo i svi zajedno mnogo uspešniji. Tri opštine koje spadaju u kategoriju najnerazvijenijih, oni su ovog puta dobili u odnosu na iznos koji su izdvojili 200% sredstava, dok su svi ostali dobili u proseku onoliko koliko su izdvojili, odnosno 100%. Na taj način smo ispoštovali činjenicu da moramo više pomoći one opštine koje zaista su u našoj, u Vojvodini najnerazvijenije. Vojvođanski gradovi isplatu sredstava predviđenih sporazumima mogu očekivati već naredne nedelje, što je preduslov za otvaranje konkursa putem kojih će lica pronaći zaposlenje kroz neku od mera predviđenih lokalnim akcionim planovima.